الأصل أن المسلم يتطهر في بيته، يتوضأ في بيته. Osnova je da musliman kada krene na namaz uzme abdest u svojoj kući. يلبس أحسن الثياب. I obuče najljepšu odeću. يعني يخرج من بيته جاهزا للصلاة لا يؤخر إلى المسجد الوضوء. Izađe iz svoje kuće a već je pripremljen za namaz, ne odgađa abdest za da ga uzme u mešhit. هذا أفضل وأكثر في الأجر. I to je potpunije i bolje za nagradu. يخرج إلى الصلاة ماشيا أو راكبا. Izađe za namaz idući u džamiju ili hodajući ili jahajući. والمشي أفضل. A hodajući je bolje. لكن يمشي إلى الصلاة ولا يجري أو يهرول. I njegovo hodanje za namaz biva sa smirenošću i ne žuri i ne trči. يعني لابد أن تكون الحركات ليست سريعة وكذلك الهيئة لا يمكن يخرج للصلاة وهو مشمر مثلا أو يرفع الصوت بالكلام. Isto tako njegovi pokreti ne trebaju da budu brzi, da bude smiren, da hoda polako i da ne podiže glas i da njegovo stanje bude smireno. Naam, idha wasala ila al-masjid, kada dođe u mešhit, yaj'al ad-dunya kharij al-masjid, ostavi dunjavuk van džami. Yahrum alayhi an yabi' yashtari fi al-masjid, zabranjeno da kupuje ili prodaje u džami. Yabhath an ashya' al-mafquda, da zatraži stvari koje je izgubio. La yumkin an aj'al al-masjid mithla al-maqahi wal al-mata'im, nije moguće da učinimo da bude mešhit isto kao neka kafana ili neki restoran ili slično. Hadith an al-ghiba, an-namima, an al-dunya, an al-siyasa, an al-hukam, an al-amwal. Da se govori o dunjavku ili metku ili politici ili političarima i slično tome. Yuqaddim ar-rijl al-yumna 'inda ad-dukhul wal yusra 'inda al-khuruj, ma'a adh-dhikr al-warid 'an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam. Prilikom ulaska ulazi desnom nogom i prilikom izlaska izlazi lijevom nogom izgovarajući zikr koji je došao od poslanika sallallahu alayhi wa sallam. Na'am. Idha dakhala ila al-masjid وجد الصلاة قد أقيمت ماذا يصنع؟ Kada on iđe u mešćid, džamiju i vidi da su već ljudi otpočeli da klanjaju, šta će onda uraditi? يكبر تكبيرة الإحرام ويدخل مع الإمام على أي هيئة كان عليها الإمام. Izgovorit će početni tekbir dok stoji i unići sa onim koji klanjaju na onaj dio namaza kojim su oni. قائم, راكع, ساجد, جالس. Bilo da oni klanjaju da su na dio namaza gdje stoji ili na ruku ili na seždi. إذا أدرك الإمام قائماً أو راكعاً تحسب له الركعة. Ako dostigne imama dok on stoji na tom rekatu ili dok je još na ruku, njegov taj rekat broji da je stigao na njega. وإلا لابد يقضي هذه الركعة. A ako ne stigne na ruku, stigne dio rekata koji je posle rukua, mora taj rekat nadoknaditi. فيتابع الإمام يصلي كما يصلي الإمام حتى انتهى الإمام. إذا سلم الإمام يقوم ويقضي ما فات. Od početka namaza prati imama sve što on klanja i on ponavlja za njim. Sve dok imam ne preda selam, onda on ne predaje selam, ustane i nadoknadi ono što je ostalo. Dakhalna ila al-masjid wa as-salah lam tuqam ba'd, madha nasna? Ako uniđemo u mešćid i vidimo da namaz još nije otpočet, šta ćemo uraditi? Yataqaddab ar-rijal as-sufuf al-ula ta'akhkhara an-nisa. Muškarci idu u prve safove, a žene idu u zadnje safove. Tukabbir wa tusalli sun tahiyyat al-masjid aw idha kan li hadhihi as-salah sunna qabliyah tusalli as-sunnah al-qabliyah. Potom će klanjati dva rekata tahijetu u mešćida ili ako taj namaz ima sunete koji se klanja i prije njega, onda će klanjati to. La yaliq bil muslimin an yasna'u ashya' fil masajid minha. Ne doliči muslimana da čini neke stvari u džamijama, od tih stvari su al-la'b fi al-jawal, da se igraju sa mobitelima. Ikhraj ba'd al-maqati' an-nagamat, da puštaju neke klipove ili muziku. بعض الناس يتحدث بصوت مرتفع في المسجد. Da pričaju sa povišenim glasom u džami. ينظر الى الساعه, ينظر الى الامام حتى تقام الصلاه بسرعه. Gleda u mobitel ili u sahat i iščekuje što prije se klanja namaz i završi. هذه المساجد بيوت لله سبحانه وتعالى. Ovi džamije su Allahu subhanahu wa ta'ala kuće. لابد ان نجعلها عامره بذكر الله. Obaveza da se one u njima uspostavi Allahu subhanahu wa ta'ala spomen. Salah od namaza, qiraat Qur'an, učenja Kur'ana, durus, od dersova, predavanja. Wa kadhalik nudhakkir ba'dhana al-ba'd wallahu a'lam. I da jedni druge opominjemo i podsjećamo, a Allah najbolje zna.